Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo trougao i ovo su zadaci za prvu godinu. Neka je trougao ABC jednakokrak sa osnovicom AB i neka je AD simetrala ugla CAB. Izračunati mere uglova u trouglu ABC ako je ugao ADB 75 stepeni. Ajmo da nacrtamo prvo jednakokrak i trougao. Kod jednakokrakog trougla, dakle znamo da ima osnovicu, u ovom slučaju po tekstu zadatka to je ova stranica AB i imamo dakle osnovicu A i dva kraka koje su iste dužine koje obeležavamo sa B. Data nam je i simetrala AD, dakle to je simetrala ugla CAB. Ovdje ću staviti neko teme D. Simetrala deli ugao na dva jednaka dela, tako da ukoliko je dakle ovo ugao alfa, ovdje će biti alfa pola i ovdje će biti alfa pola. Pošto je u pitanju jednakokrak i trougao, uglovi na osnovici su jednaki, pa je ovo sve u stvari alfa. Gore ćemo obeležiti sa gamom. Treba da odredimo dakle uglove u trouglu ABC ako je ugao ADB. Ugao ADB to će biti ovaj ugao ovdje, 75 stepeni. Pa uzet ćemo ovaj jedan mali trouglo ovdje. I imamo dakle njegova tri ugla, jedan iznosi 75 stepeni, drugi će biti alfa pola, a treći će biti alfa i sve to kad sakupimo je ukupan zbir uglova u trouglu, to je 180 stepeni. Dakle, to važi za svaku vrstu trougla. Pa šta mi u stvari imamo? Da je alfa plus alfa pola, što je u stvari 1,5 ili ti 3 polovine. Dakle, imamo 3 polovine alfa je jednako 180 stepeni minus 75 stepeni. Pa ćemo imati da je 3 polovine alfa jednako 180 minus 75 je 105 stepeni i onda će alfa biti jednako, ovdje ću sve pomnožiti sa 2, dakle 3 alfa će biti jednako 105 puta 2 što je 210, samo alfa će biti jednako 210 stepeni kroz 3, odnosno imat ćemo da je alfa jednako 70 stepeni. I dakle, s obzirom da su uglovi na osnovici jednaki, mi već imamo dva ugla, a gamu ćemo dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti 2 puta, dakle 2 puta alfa, odnosno 2 puta 70 stepeni, pa će gama biti jednaka 180 minus 140 stepeni, gama će biti jednaka 40 stepeni. I evo, odredili smo dakle sve uglove u ovom jednakokrakom trouglu. Dakle, dva ugla na osnovici su po 70 stepeni i ugao na vrhu je 40 stepeni. Idemo na drugi zadatak. U pravouglom trouglu mera ugla između visine i težišne duži koje odgovaraju hipotenuzi iznosi 14 stepeni. Izračunati mere oštrih uglova ovog trougla. Dakle, imamo pravougli trougao. Ajmo da nacrtamo skicu. Kod pravog trougla uglavnom teme C stavljamo kod pravog ugla, a za A i B nam je bukvalno sve jedno kako ćemo. Dakle, dat nam je ugao između visine i težišne duži koje odgovaraju hipotenuzi. Težišna duž deli stranicu na dva jednaka dela. Pa ako ovdje stavim D, dakle imat ću da su ove dve dužine jednake. A samim tim, pošto je ovo pravougli trougao, onda će i težišna duž biti jednaka polovini, dakle, ove stranice, jer kod pravouglog trougla važi da je ovo u stvari centar, dakle središte hipotenuze je u stvari centar opisanog kruga, pa su ovo sve u stvari poluprečnici. Tako da imamo da je BD jednako AD jednako CD. I dakle, između visine, povući ću i visinu. Visina uvijek ide pod pravim uglom, ako ovdje stavim
teme E, imat ću da je ugao B, E, C, dakle prav ugao. Meni je dat ugao između težišne duži i visine, to može da bude samo ovaj ugao ovde i on iznosi 14 stepeni. Mi treba da odredimo dakle koliko iznose uglovi u ovom trouglu, dakle ovi oštri, pošto znamo da je već ugao kod temena C prav ugao. Dakle, ovde 90 i ovde će biti 90, tako da ćemo u ovom malom trouglu pronaći koliko iznosi ovaj ugao ovde. Dakle, imamo da je zbir svih uglova 180, pa ćemo zapisati da je 14 plus 90. Ovaj ugao ovde mogu da obeležim recimo sa delta, pa kažem plus delta je jednako 180 stepeni. 14 plus 90 je 104, plus delta da je jednako 180 stepeni, pa ćemo imati da je delta jednako 180 minus 104, delta će biti jednako 76 stepeni. I evo, našli smo jedan ovaj ugao, on bi trebao da nam pomogne da pronađemo i ostale uglove. Dakle, pošto imamo da je delta 76, koliko će biti ovaj ugao ovde, on će biti dakle do 180, odnosno on će biti 104 stepene. I sad možemo dakle na više načina da dođemo do uglova. Jedan od njih je, s obzirom da imamo ovde jednakokraki trougao, možete ili preko trougla CBD ili preko trougla CDA, sve jedno je. Dakle, uzet ćemo ajde ovaj veći trougao CDA, pošto je jedan ugao 104, a ovo je jednakokraki trougao, dakle ova dva ugla će biti jednaka. Mogu ih obeležiti sa x, imaću da je 2 puta x plus 104 jednako, dakle, ukupan zbir svih trouglova unutrašnjih je 180 stepeni. Pa ćemo imati da je 2x jednako 180 minus 104, pa će 2x biti jednako 76 stepeni, pa će x biti 76 podeljeno sa 2, pa će x biti jednako, ovo je 38 stepeni. Dakle, jedan ugao u ovom trouglu pravouglom je 38 stepena, koliko će biti drugi oštri ugao, pa naći ćemo ga tako što ćemo, a obeležit ćemo ga sa y jednako, tako što ćemo od 180 oduzeti, dakle, ovih 38, plus, pošto je pravougli, dakle, ovaj ceo ugao ovde je 90 stepeni. Y će biti jednako 180 minus, ovo je 128, pa će y biti jednako, ovo bi trebalo da je 52 stepena. I evo, pronašli smo dakle oštre uglove u ovom pravouglom trouglu, a to su uglovi od 38 i 52 stepena. Idemo na treći zadatak. Ako je u trouglu ABC ugao CAB 20 stepeni, tačka D središte stranice AB i ugao CDB 40 stepeni, odrediti meru ugla ABC. Ajmo da nacrtamo, dakle ovde je bilo kakav trougao. Obeležimo ga ABC. Ugao CAB, to je ovaj ugao ovde 20 stepeni. Tačka D je središte stranice AB. I ugao CDB, dakle spojit ćemo CD i imamo dato ugao CDB, dakle to je ugao ovde, 40 stepeni. Odrediti meru ugla ABC. Dakle, ovaj ugao ovde nama pod znakom pitanja. Pošto ovde imamo 40 stepeni, ovde će biti 140 jer imamo zajedno opružen ugao od 180 stepeni. Pa će ovaj ugao ovde biti, dakle, 180 stepeni minus, imamo 20 plus 140 stepeni, odnosno imat ćemo da je taj ugao u stvari 180 stepeni minus 160 stepeni, odnosno imamo da je taj ugao 20 stepeni. Dakle, ovde je takođe 20 stepeni. Pa sa ovim možemo da dokažemo, s obzirom da imamo dakle ovde 20 i ovde 20, dakle
imamo dva ista ugla i možemo da tvrdimo da je trougao ADC jednakokraki. To znači da su ove dve stranice ovde jednake. Pošto u zadatku kaže da je D središte duži AB, onda imamo dakle i da je sve to jednako sa DB. Dakle, AD je jednako sa DB jednako sa DC. Pa znači i da je ovaj trougao ovde jednakokraki. Što znači ako je ovde x i ovde će biti x. I sad ovo možemo naći iz ovog ovde trougla. Imamo 2 puta x plus 40 je jednako 180 stepeni. 2x će biti 180 minus 40. 2x će biti 140. X će biti 140 podeljeno sa 2. X će biti 70 stepeni. Evo, našli smo ugao x, što znači da će ugao ABC, dakle, samo se taj ugao traži, ne traži se ovaj gore, biti jednak 70 stepeni. I ovo je kraj zadatka. To je sve za ovaj video. Pozdrav!